U Ministarstvu omladine i sporta postoje planovi da omladina nakon diplomiranja ima obezbeđenu stručnu praksu, najavio je državni sekretar tog ministarstva Nenad Borovčanin. Ja bih se osvrnuo i na činjenicu da je početkom ove godine Savet ministara za socijalna pitanja Evropske unije usvojio program koji se zove Garancija evropskoj omladini. To je program koji upravo čini da mladi ljudi nakon završetka školovanja, dakle najduže 4 meseca nakon završetka školovanja, zatim 4 meseca ukoliko ostanu bez posla, da za njih se mora obezbediti mogućnost sticanja radne prakse, volontiranja, ali isto tako i po mogućstvu zaposlenja. Nas dok čekamo, odnosno dok težimo da pristupimo Evropskoj uniji, mi se moramo svi zajedno potruditi da neke modele poput tog primenjujemo i u Srbiji. Ne, naravno, nisu na mogućnosti kao što su mogućnosti u Evropskoj uniji, ali mi možemo da i radimo na tome da izradimo neku platformu koja bi se mogla zvati Garancija srpskoj omladini, a evo ovde grad Niš svakako može da izradi jednu platformu koja se može zvati Garancija niškoj omladini. U Srbiji je 220.000 mladih bez posla, polovina nezaposlenih u Nišu su mladi, a njihovo zapošljavanje je prioritet, kaže gradonačelnik Niša Zoran Perišić. Počinje novi investicioni ciklus u pristupnim fondovima Evropske unije, gde mladi moraju biti jedna od kategorija koja dobija veliki prioritet i prema kojoj će sigurno biti opredeljena nivo sredstava koji će biti značajan za jednu lokalnu samoupravu kao što je Niš, gde su prihodi onakvi kakvi svi znamo da jesu. U planiranju budžeta za narednu godinu omladinske organizacije će imati prioritet, a Ministarstvo omladine i sporta će ove godine imati više sredstava za finansiranje projekata, koji će uključiti mlada nezaposlena lica, izjavio je državni sekretar Nenad Borovčanin.